Do Bojlije će porez na nepokretnosti plaćati 0,20, a privrednici 0,10%. I jedna i druga stopa je previsoka, smatra opozicija. SNSD je djelovao amandmanima, ali je vladajući SDS uz podršku koalicionih partnera izglasao veći namet i za građane i za privrednike. Poreska stopa na nepokretnosti nije u funkciji razvoja privrede i odvraća investitore kojih i onako nedostaje, smatraju u dobojskoj opoziciji. Pošto je grad Doboj definitivno mjesto odakle investitori odlazi, treba stimulacija da se poveća proizvodnja i privreda na taj način, znači da se oslobodi poreza. Smatramo da je 0,20 popriličan namet na naše građane i da bi 0,15 bilo sasvim korektno. Da prostora za umanjenje poreske stope ima, smatra i predsjednik Skupštine grada, premda je dio skupštinske većine, kao privrednik, zagovara manji namet. Tu bi trebalo po meni isključivo proizvodnja da tako pa se smanji možda na, po mojoj nekoj procjeni, 0,005. Od prikupljanja poreza od nepokretnosti u budžetu grada Doboja očekuje se oko 1.400.000 maraka. U vladajućoj strukturi uvjeravaju da bi manja poreska stopa te prihode umanjila. I iz pozicije iz opozicije tražuje sredstva iz budžeta, a svi znamo kako se budžet puni, znači rent, uređenje, prodaje zemljišta, objekata, poreza. Građani Doboja nezadovoljni, nije ih i onako, kažu, niko ništa pitao. Na nekretninu? Previše. Da imamo plate, da se radi normalno, ne bio problem da se plati. Nikakav, mislim. Ovako, teško nam je i to platiti. Godinama je praksa da Dobojlije plaćaju najveću stopu poreza na nepokretnosti u regiji. U 2013. ta stopa bila je najveća u Republici Srpskoj i iznosila je čak 0,50%. Da je takva odluka bila pogrešna, pokazuje podatak da je od očekivanih 3 miliona maraka naplaćeno tek oko 2 miliona.